Obilna kiša koja je posljednjih dana pala na području općine Sapna aktivirala je klizište iznad kuće porodice Ibrahimović iz Kraljevića. Zemlja je došla do kuće u kojoj živi šestočlana porodica. Zbog bojazni za vlastitu sigurnost i imovinu, članovi porodice Ibrahimović jučer su uslijed obilnih padavina rukama kupili i bacali zemlju što dalje od kuće. Jučer smo ja i moja snaha i žena, ne može da se kupi ni lopatom, ničim, rukama smo kupili. Evo što možete vidjeti tamo, friška zemlja, eno, možete da vidite tamo. Sreća je u onoj šumi što ima, bila dolina, pa mi čovjek obećao, pitao sam ga, da tamo zemlju, kaže, ako neće, nekom je smetati, slobodno. Ali već ne imam tamo, pa sam ovdje uplac izvozio, eno i onda, uplac, pa sam nešto poravnio, izvozio sam u Jozino dola, čovjek zagradio više, ne da, ne znam šta ću za zemljom. Mislio doćerat ovdje, ima, nudili smo se dvojica komšija da doćeraju traktore, pa da ovdje na traktor, pa da odavde vozim gdje mogu. Klizište se javilo prije 6 godina, ali je zadnjih dana dostiglo najkritičniju tačku. Asimove komšije, kraj čijih kuća je pokrenuta, zemlja su većinom u inostranstvu. Ovo je počelo 2014. pa smo nešto sanirali i stalo je. 2019. godine, to je prošle godine, ponovo pokrenuto. Ja sam otišao u opštinu i načelniku i ovim službama gore rekao, oni su poslali geologa koji je čovjek došao, vidio šta je, napravio je spisak šta bi trebalo raditi, ja i ovi komšije šta treba da uradimo i kaže, pratite situaciju, da pratimo. Pratili smo, gledamo i ove godine posle oni je suša, bile su kiše, ponovo je pokrenuto. I to sad više nego što je bilo. I ja sam otišao u opštinu i ponovo su oni zvali geologa. Imamo ovdje geologe, napravio šta treba da uradimo. I ja se slažem šta god je čovjek napisao. Ovako bi trebao raditi. Dobio je i ovaj komšija i ona je dobio ovo šta treba ko da uradimo. I eto na njima je, nema im ova bolest korona, malo je zasmetalo dolasku. Ovaj čovjek Refik, zvao sam ga sinoć da vidi šta će, ako ne može doći, može telefonom sa Zijom kontaktirati. I kao obećao mi je da će zvati Ziju i Ziju sam jutros našao i Zijo kaže da ga je zvao. E sad je Zijo imao neka intervenciju u Međići, zbog nekih voda, rekao je da dođe da vidi može li šta more uraditi. Od svih komšija ovdje vi ste najteže pogođeni. Evo ove zadnje kiše koje su padale, zemlju su bukvalno dovele do vaše kući. Tačno. Tačno, ovi mogu da miruju. Da miruju, ja ne mogu, imam ovdje od sina, djecu ovaj, koji živim u ovoj kući. Nemam djeću drugu, nisam ni iz rata sam bio ovdje. Nisam možda čitao ratu 3 noći, noć je van Sapni. Nisam noći. Bio sam u vojsci, ja i sin mi, i sad je još i on u vojsci. Još od... I šta da kažem, ništa, samo da se ovo riješi, eto. Bilo da je dan ili noć, Asim obilazi kuću, strahujući šta se sve može dogoditi. Najgore kad mi udari kamen u kuću. Ja imam bateriju gdje po noći izađem da ne budim nje, izađem oko kuće, žena pita šta je, tako rekne mi je, tako mora nešto. Eno, stavio sam i špere uz kuću. Ibrahimović moli sve dobre ljude, organizacije, institucije da pomognu, jer je zemlja već došla do prozora sobe u kojoj boravi 2 djece. Hvala opštini ovo ovog nadzornog organa koliko može, naša opština siromašna, razumijem se i ja, znaš, razumijem se i ja da su neki bogati, pa mislio sam neđe su neki dobivali nekad pomoć da se okrenu, pa može li nama dati? Pa evo i ovaj čovjek platio što je uradio zid i onaj gor uradio, platio, nije to niko džabi. Pa može li ima neko da nam pomogne? Ukoliko se porodici Ibrahimović ne pomogne, svaka nova kiša za njih će značiti i novu neizvjesnost. Zemlja koja se već nalazi uz kuću vrlo brzo može prouzrokovati i teže posljedice, te ugroziti kako imovinu, tako i živote ove porodice.